Денеска сакам да ви кажам дека бев на една работилница во Охрид, на која беше представен регионот Охрид и Преспа. Навистина една убава обработена тематика на која мислам дека ќе успеа да отворат нови патишта во туризмот. Мојот гостин денеска е од Хрватска, кој е презентер и во тие работилници активно учествува да ги означи, да им помогне да се развие тој тип на туризам. Ве молам, представете се за нашите гледачи. Dobro jutro, dobar dan, lijepi pozdrav svima u zemlji. Ja sam Nedo Pinezić, dolazim sa otoka Krka iz Hrvatske. Ja sam trener za razvoj ruralnog turizma, ali održivog turizma koji se bazira na lokalnoj zajednici. Znači da lokalni ljudi su najvažniji i da se prema njima turizam zapravo i njihovim potrebama turizam razvija. Кажете ми повеќе за можноста и вашето искуство со овие луѓе со кои ја правевте оваа работилница. Pa ovo je jedan širi program na kojem radimo već 6 mjeseci. Ovo je 3. put da smo tu u Republici Makedoniji. To je jedan program koji je osmišljen od strane američke državne agencije USAID i njemačke državne agencije GIZ. To je program za razvoj, ekonomski razvoj ruralnog područja, poticanje poduzetništva i SEDRA 2 u GIZ-u, to je diversifikacija ruralnih područja na jugoistočnom Balkanu. Znači sve je unutra sadržano u tom programu. Osnovni ciljevi su da se zadrži život na selu. Drugi cilj je da smanjimo odliv mladih ljudi, najprije u gradove, a onda i u druge zemlje. Treći cilj je da omogućimo mladim ljudima koji su otišli van, stekli neko iskustvo, da se vrate u svoju domovinu, da pokrenu aktivnosti i da spojimo tradicionalne djelatnosti, kao što je poljoprivreda, sa turizmom, a sve u okruženju predivne prirode koja zove na outdoor aktivnosti, znači na aktivnosti u prirodi. Ja sam se zaljubio u ovu zemlju nakon 3 dolaska, svaki put sve više, toliko jako da sam čak i dio godišnjeg odmora ovog ljeta proveo ovdje. Bravo. Sa svojom suprugom i zaista nakon toga moram se pohvaliti da je sa mojeg otoka Krka 100 ljudi već došlo u Makedoniju zbog mojeg svjedočanstva, zbog mojeg pisanja i svi do jednoga su se vratili sa preljepim utiscima i sa željom da se ponovo vrate. Odlično. Ovoj projekt je vrzan samo za Makedoniju ili za Ne, to je projekt, tako je, regionalni, koji obuhvaća cijelo područje Zapadnog Balkana. On je prekograničan. Mi imamo 3 klastera. Jedan je Srbija i Crna Gora. Govorimo uvijek o planinskom području, o ruralnom području. Znači to je jugozapadna Srbija, sjeverna Crna Gora. Zatim imamo šarsko područje koje je opet objedinjeno i kroz dio Makedonije, kroz dio Kosova, kroz dio Albanije. I imamo Ohrid Prespa, isto gdje nastojimo povezati i Makedoniju i Albaniju. Zašto je to tako? Prije svega zato jer se turizam događa na jednom prostoru koji je prirodna cjelina, bez obzira na administrativne granice. Žive slični ljudi, bave se sličnim aktivnostima, priroda je jedinstvena. A drugo, ovo je na neki način i priprema za ono što slijedi, a to su predpristupni fondovi Europske unije. U fondovima, kada ste već član Europske unije, kao što je Hrvatska, uvijek se takvi projekti razvijaju prekogranično. Znači, nijedan projekt se ne može kandidirati ako nisu barem 2 zemlje u njega uključene. Obično секој гостин го прашува колку Македонија им е позната на луѓето од вашата држава. Мислам дека соработката со Хрватска е во бивша Југославија исто така доста позната и какви се впечатоците на луѓето кога ќе дојдат во Македонија? Дали е тоа што го знаат како знаење е доволно или доживуваат нови нешта што може би ја откриваат Македонија? I jedno i drugo. Susreo sam puno ljudi koji se sjećaju prošlih vremena,
koji su boravili u mom kraju, koji su boravili i u Rijeci i opet naši ljudi koji su ovdje boravili. Zbog poslovnih razloga najviše. Isto tako znamo i u onoj bivšoj državi kad se služila JNA vojska, onda se je išlo uvijek u drugi kraj. Tako da postoji jedna memorija koja je vrlo emotivna, pozitivna iz tog vremena, a ono što je dodana vrijednost, to je kada se ponovo dođe u tu zemlju nakon toliko vremena da se kreće u novo otkrivanje. Znači, ostaje... Imate nekoj spomeni, a imate i novi doživljaj. Upravo tako. Reću samo, na primjer, u segmentu vina. Mi znamo da su makedonska vina vrhunska vina, da su najbolja sa područja ovog Zapadnog Balkana i zbog teritorija i zbog svega. U onoj bivšoj državi to je bila masovna proizvodnja i možda nije bilo dorađeno to vino onako kako bi trebalo. Danas, kada ljudi kušaju vaša vina, oni ostaju bez riječi. To je, recimo, jedan dokaz kako ta ljudsko poduzetništvo, želja da se nešto unaprijedi, može od izvrsne sirovine koje u Makedoniji ima na svakom koraku napraviti apsolutno svjetski hit. I tu je oduševljenje fenomenalno, baš u segmentu pića, znači vina, destilata, rakija, opet najbolje na ovom području Zapadnog Balkana, definitivno. Hrana, kao izvorna hrana, vraća nas u mladost. Ja sam prvi puta tu osjetio neke okuse iz svoje mladosti. Recimo paradajz. Ne znam kad sam zadnji put, osim kad sam bio mali, kad smo kod kuće imali paradajz, jeo tako slasan paradajz. Znači, te memorije iz prošlosti se vežu na nova otkrića i zato su ljudi toliko oduševljeni, a oduševljeni su naravno i sa velikom ljubaznošću ljudi, sa tom dušom, kad vas neko prima kao prijatelja, kao brata. Kao starog rođaka. Kao starog, upravo tako. A to je zapravo zalog i to je temelj jednog kvalitetnog doživljajnog turizma. Da ne ostanu samo slike, nego da ostane jedan duboki utisak. Туризмот во секој случај е доживување кое треба да се пренесе. Јас тоа постојано го кажувам, бидејќи ако сте вие задоволен, ако вие направите убава приказна на вашето доживување, тоа е шанса да дојдат 5 нови гости кои само ќе го шират тоа како можност да Македонија биде туристичка дестинација. Pa ja se s vama slažem. Najjača promocija je upravo od usta do usta, kako se kaže, osobno iskustvo. I mislim da pomažu i ove radionice koje smo sad radili jer su se najprije i ljudi u zemlji bolje zbližili, među sebe povezali, tako je, jedan drugome daju potporu. A sada, obično ja tako putujem, ja kažem kad ideš u neku zemlju, javi se tome i tome. Direktno osobi. To mi je puno važnije, čak i od kontakta agencije ili da kažem tu imaš nešto lijepo za vidjet, nego ne, javi se toj osobi. Dođi kod te, ona će ti pokazat Ohrid, ona će ti pokazat Skopje, ona će te odjeti u Mavrovo. Znači imamo konkretne ljude sada na tom području koji svoje strasti se bave turizmom, to je velika ljubav i oni onda tu strast mogu prenijeti na gosta. Absolutno. I zato je tako putovanje, doživljajno putovanje, kako vi kažete, puno vrijedno i za osobu koja dođe na putovanje radi vlastitog zadovoljstva, ali i da prenesu taj utisak dalje. Македонија има еден проблем со туристичките водичи. Кај нас доаѓаат од други земји и дефинитивно они си ја кажуваат својата приказна. Јас секогаш велам дека нашите водичи треба да бидат тие кои својата душа ќе ја откријат, она што знаат треба да го кажат, а да нивните бидат само преведувачи. Тоа би значило дека не само што ја кажуваме приказната, не само што ја отвараме душата, него едноставно имаме контрола над она што треба да го прикажеме. Potpuno ste u pravu. Svi projekti na kojima radimo imaju osnovni cilj da mi koji ovdje živimo, odnosno vi koji ovdje živite, da vi iznesete svoju kulturu i svoju tradiciju, svoj način života kao podlogu za doživljaj. Ne obratno, da neko dođe izvana pa da on bira samo neke segmente koji njemu odgovaraju, jer to nije cjeloviti doživljaj.
Zato je jako važno da se i kroz školovanje u turizmu ljudi upoznaju sa ovakvim načinom prezentacije turističke destinacije. A to znači da i sam moraš zapravo na neki način živjeti ono što govoriš. Onda si vrlo uvjerljiv. Ja znam da te, kako vi kažete, agencije koje dolaze i zbog novca i zbog malog vremena uzimaju svoje vodiče, ali isto tako znam da društvene mreže rade snažan utjecaj, imate jaki pokret u svijetu, buy local, znači kupuj lokalno, ali koristi lokalne vodiče. Sad već postoje i platforme koje promoviraju lokalne vodiče, znači to je isto u sferi doživljaja, kada ljudi putuju na neko područje, žele kušati lokalne proizvode, ali žele i biti upoznati sa lokalnim načinom života od lokalnih ljudi i od lokalnih vodiča. Ja ću samo moram to spomenuti, da Airbnb ima poseban jedan paket doživljaja gdje se mogu lokalni vodiči oglasiti na taj Airbnb, gdje ljudi mogu već raditi rezervacije tih tura isključivo sa lokalnim vodičima. Znači, je istina da neke agencije to rade na ovakav način kako vi to kažete, a s druge strane je trend globalni da se sve više uvažavaju lokalni ljudi kao obični ljudi, kao ponuditelji usluga i kao lokalni vodiči. To nam ide u prilog i s time moramo upoznati i djecu kada u školama o tome učimo, da je to nešto što je izuzetno vrijedno i da treba biti ponosan, treba se specijalizirati, treba živjeti taj način života i biti otvoren prema turistima. Od druga strana se naoglja sebe si može da shvati дека to može da se žive. Moje iskustvo v turizmu беше дека убавата приказна и убавиот пристап кон луѓето ти дава и богат бакшиш, što ne je za zanemaruvanje. Apsolutno ste u pravu. Najveći bakšiš zapravo imaju vodiči ako uspiju doprijeti do ljudi, u njima probuditi tu snažnu emociju, prikazati taj doživljaj onakim kakav on iskreno je. I najprije su to studenti koji studiraju, to im može biti dodatni posao za vrijeme studija, gdje se neki moji kolege su se čak i financirali svoje školovanje kroz takav angažman, kroz plaću, dnevnicu i plus bakšiš. Kasnije, ako to toliko zavolimo, ako nam je to jedan zanimljivi način života, možemo postati potpuni profesionalci i mi imamo ljude koji isključivo od toga žive. Znači, dapače, da to je jedna profesija koja je vrlo tražena, ona zahtijeva mnogo drugih vještina, organizacijskih, rad sa ljudima, sa grupama. Šarm je jednostavno. Tako je, puno toga imaju ljudi prirodno, puno toga se može naučiti, ali počevši od toga da predstavimo svoj kraj u kojem živimo, da nam to bude dodatni posao, dodatna zarada, to može biti dosta dobro rašireno svuda, u svim turističkim destinacijama. Hrvatska je poznata kako turistička zemlja pоради морето, поради сето тоа. Македонија имам впечаток дека луѓето сметаат дека туризмот е нешто што е луксус, дека не може од тоа да се живее и мислам дека е тоа една кочница за развој на туризмот. Длабоко сум уверена дека Македонија може да живее од туризам. Upravo ste, ja se s vama slažem. Mislim da je problem u glavi, u načinu razmišljanja, jer turizam je davno prestao biti luksus. Turizam je potreba suvremenog čovjeka i čak ako hoćete i zdravstvena potreba, pogotovo se to vidjelo u koroni, kontakt sa prirodom, udisanje svježeg zraka. Ljudi koji žive u gradovima jedva čekaju da izađu na selo, da odu u planinu. Druga stvar, da promijene ambijent, znači od betona i asfalta da idu u prirodu, od konfekcijske hrane da jedu prirodno uzgojenu hranu, da imaju jedan drukčiji doživljaj. To je jako važno i radi zdravlja. Znači, ja bih danas rekao da je kompletno turizam postao na prvom mjestu zdravstveni turizam zbog tog duhovnog, psihičkog i fizičkog zdravlja. I naravno da u tome prema vlastitim mogućnostima ljudi putuju na način koji je njima mogući. Znači, to mogu biti kratki izleti, jednodnevni izleti i 2 dana u bližu okolicu ili inostranstvo sa svojim kolima, podjela troškova, pa do nekog luksuza o kojem vi govorite, da se biraju ekskluzivne destinacije sa posebnom uslugom, posebnim servisom,
ali definitivno velika masa ljudi, evo i u Hrvatskoj, ja sam jako zadovoljan da su hrvatski građani na drugom mjestu po turističkim putovanjima u svojoj vlastitoj zemlji. U zadnje 2-3 godine se to tako promijenilo. To znači da ponuda je prilagođena svakome. Imamo i ono jednostavnije i malo jače i ono luksuzno i za svakoga ima prostora da si udovolji za to jedno turističko putovanje. Definitivno, moje to iskustvo u Makedoniji kažu da mladi v svet ne poznava dovoljno državata. Ima potreba da pomine, da dojde, da vidi. Nema dovoljno informaciji, se čudi koja će dojde deka takvo nešto postoji u Makedoniji. I definitivno ova godina je neka ekspanzija na ljuđeto koji turistot je poznato deka je čovjek koji ima slobodno vreme, ima pare i jednostavno nekada saka da se izduva. Ova godina i Makedonija doživa jedan vrh na turisti, бидејќи луѓето jednostavno posle koronata ima potreba da izlezat. Da. Jednostavno, ono što smo vidjeli kroz ove naše radionice, znači pola godine smo tu, ovo je već 3. puta, da postoje sve veće inicijative organiziranog odlaska u prirodu, pogotovo za domaće tržište, a pogotovo za mlade ljude koji traže aktivnost i vidimo da se jača taj segment hikinga, odnosno planinarenja, mountain bikinga, znači korištenja brdskih bicikala u obilasku neke destinacije. Na nekim vodama se radi rafting, negdje se već počelo raditi penjanje po stijenama. Dakle, to su ti adrenalinski, bimo rekli, oblici turizma koji su prilagođeni mladim ljudima. A jako me raduje da se to dosta brzo razvija, jer današnji način života je sjedilački. Mi sjedimo za kompjuterom, puno koristimo digitalnu tehnologiju, a lijek za to je upravo rekreacija u prirodi. Jer zbog naših leđa, zbog tog prisilnog položaja, loše se osjećamo. Kad se razgibamo u prirodi, puno se bolje osjećamo. Definitivno. Tako da danas imate, recimo, poznati pojam digitalnih nomada, gdje takvi ljudi koji puno borave za kompjuterom biraju za svoju bazu mjesto u prirodi, gdje mogu nakon završenog posla odmah sjesti na biciklu, rekreirati se, ići na planinarenje, na šetnju, da kompenziraju tih 8 sati sjedenja za kompjuterom. Definitivno. Ja po sebe čustvujem deka posle koronata, koga otidov na more, ne možem da opišem koliko ima, kako se čustvujem. Ja se redovno odam sveka godina na more, gledam da se isplivam što je možno povejke, бидејќи ja sam jedan od луѓето koji sedat pred kompjuteri i ona čustvo što go ima posle koronata je neopislivo nešto što ne sme ni svesni vo suština koliko znači deka jedna takva epidemija će te zatvori i ne ti ovozmožува da mrdneš od doma. Mi smo baš, to je poznato u Hrvatskoj, ne ove sezone nego one prošle sezone koja je bila prva prava postpandemijska, imali navalu turista iz cijele Europe do te mjere da su i cijene otišle iznad svih očekivanja. Znači, imali smo izuzetno visoke cijene, baš zbog tog razloga što su ljudi uštedili novac, nisu mogli odlaziti van u vrijeme korone, a onda su taj novac htjeli iskoristiti baš za godišnji odmor, baš za boravak na moru ili u planinama, da izađu iz tog zatvorenog prostora i da pomognu znači, svom tijelu, svojoj duši da se regenerira. Naravno da mi imamo uvijek oscilacije i u ekonomiji. Oscilacije u ekonomiji se reflektiraju na turizam. Odmah nakon te godine, ova godina je bila mali šok zbog ekonomske krize. Bilo je jako važno da imamo niže cijene, pa smo imali problema u bookingu, ali s druge strane sve okolne zemlje su od toga profitirale. Znači, mi vidimo tu sad porast putovanja prema svim zemljama Zapadnog Balkana. One graniče sa Hrvatskom, kad su ljudi jedanput upoznali našu zemlju, kad smo mi prenijeli tu dobru jednu, ja bih rekao, sliku o susjednim zemljama,
Mnogi ljudi se osuđuju otići preko granice, ulaze u Bosnu i Hercegovinu. Crna Gora je naravno poznata uz more, ali sad već ljudi sa mora idu u planine, dižu se gore. Albanija je recimo ove sezone bila hit na moru, ali isto tako je povezala na neki način, ako hoćete, znam puno tura koje su išle preko Albanije za Ohrid, znači za Makedoniju. Tako da je to sada i dobra prilika da se upravo u ovoj ekonomskoj situaciji, gdje su neke zemlje poskupile, kao što je Hrvatska, Makedonija i sve zemlje Zapadnog Balkana još bolje promoviraju, jer daju bolju vrijednost za novac. Znači, kad nešto počinjete razvijati, vi ste na nižoj razini cijene. Kad vam se jako razvije taj posao, onda cijena raste. U Hrvatskoj se jako razvilo, cijene su narasle. Ove zemlje su tek u razvoju turizma, još uvijek je dobar balans. Čak bih rekao da se dobije i više vrijednosti za manje novaca. I to je onaj marketinški moment kada treba pojačati promociju i zato je to dobro vrijeme, bez obzira što je ekonomski slabo vrijeme, ali za razvoj turizma je dobro vrijeme. Turizmot ima jedna mana što varira. Da. Еве сега има развој на војни околу нас и дефинитивно тоа ќе ја намали желбата. Дури има и препораки да не се патува на овие простори и тоа ќе означи дека можеби овие слаби ќе бидат сезони. Мислам дека ние како туристичка фела не сме доволно свесни и не сме доволно припремени за такви осцилации во туризмот. Pa u pravu ste, rat je najveće zlo koje može zadesiti jedan narod. To nema gorega od toga i posljedice su dalekosežne. Ali moram reći to da i to nas je iznenadilo, bez obzira na ratne strahote u neposrednoj blizini. Mi imamo rat u Europi, nemojmo to zaboraviti, koji još uvijek traje. I kad pogledamo povijest od Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog rata, rata u Hrvatskoj i sad ovog rata, mi smo se iznenadili koliko brzo se turizam ponovo vraća. Znači, opet se događa to da je ljudska potreba za putovanje i da se makne iz tog negativnog u pozitivno toliko jaka, toliko velika da se turizam definitivno jako brzo regenerira. U ovim kriznim situacijama, kad imamo puno nesigurnosti, to ste dobro zapazili, pojačan je regionalni način putovanja. Znači, rekao sam da u Hrvatskoj na drugom mjestu su hrvatski putnici, što nije bilo nikad, bili su na 5. Znači, više ostajemo kod kuće. Ali isto tako sam svuda čuo u Makedoniji da su ove godine imali više Hrvata. Više nego ikad. Znači, naši ljudi isto putuju regionalno, bliže, gdje lakše se mogu organizirati da putuju i da se vrate ako treba, za razliku od avionskih aranžmana i dalekih destinacija. Isto tako, u statistici gledano, druge zemlje i kod nas isto su jako prisutne koje su susjedne. Slovenci su nam uz Njemce, Austrijance, Mađare, Talijane, to su sve zemlje u okruženju izuzetno važni. Jača se i broj putnika iz Bosne i Hercegovine koji su isto na jugu prisutni Hrvatske. Tako da u ovoj situaciji koja je opterećena kriznim žarištima u Europi, na Bliskom istoku, vjerujem da će se još više regionalno putovati. I zato je dobro da se na neki način i povežemo više i na osobnoj razini, da radimo promociju iz zemlje u zemlju. Evo, ja otvoreno pozivam svih kogod želi se prezentirati u Hrvatskoj, pogotovo u Rijeci, u našoj regiji, da stojimo na raspolaganju, da pomognemo u tome. Mislim da Rijeka je isto poznata po svojata aktivnost na Makedonci koji žive. Tako je, imamo jako vrijedno društvo, makedonsko društvo, i to je ta poveznica koja može biti fantastična, baš u promociji. Tako da, kako ste sami rekli, kad svako zlo za neko dobro, znači ako imamo puno kriznih žarišta okolo, možda nas to više poveže, pa ćemo se više podružiti na ljudskoj razini, a opet je to i turizam koji donosi ekonomsku korist. Turizmot je biznis. Колку ние ќе го сватиме како бизнис, толку подобро ќе можеме да организираме да од тоа се живее. Бидејќи не живее само туристичка агенција, него цела околина околу тие дестинации. Македонија има еден голем пропуск кој јас секогаш го дефинирам, нема место во кое нема свој специјалитет храна.
što ja nema nikade na drugo mesto, i во нашите туристички аранжмани тие не се нудат. Тоа е она што мене постојано ме иритира, бидејќи ја сакам да пробам, ја сакам да отидам во Охрид да јадам охридска чорба со пастрамка. Дефинитивно ја нема никаде на друго место освен таму. Го земам како пример и тоа е нешто што можеби не одвојува од сите други околни земји, бидејќи сме богати и со природна храна и со можности кои ги имаме да се доживее едно друго гастроискуство. 100% ste u pravu. Makedonija je zemlja izuzetne snage zemlje. Znači, zemlja po kojoj hodamo je strašno snažna. Ona rodi najboljim plodovima. Kada krenemo od toga, i ako bi tako prezentirali svoju gastronomiju, onda bi se gastronomski doživljaj u Makedoniji stavio možda i na prvo mjesto. Da je to posebno mjesto na Zapadnom Balkanu gdje iz te snažne zemlje dolaze bogati proizvodi, a njih prezentiraju vrijedni ljudi. I na takav način bi se trebala gastronomija prezentirati. Ne da je to samo hrana koju moramo pojesti jer smo gladni, nego da doživimo tu snagu zemlje, tako je, da doživimo posebne okuse i mi znamo da svaka sorta na drugom mjestu ima drugčiji okus vezano za zemlju i na način pripreme. Ja osobno moram reći da sam strahoviti ljubitelj tavče gravče, a od toga najbolje tavče gravče mi je, neka se drugi ne ljute, ali tetovac, pasulj. I ja sam, evo, ako nešto nosim doma, to je to. Ja nosim par kila pasulja. To mi je najbolji suvenir, jer jedva čekaju moji kod kuće da u glinenoj posudi, kako smo naučili na ovim radionicama, ispečemo taj pasulj i to je za nas nevjerovatan doživljaj. Možda za ljude u Makedoniji je to svakodnevna hrana, pa ne doživljavaju na takav način. Моето јеловник еднаш недавно е сигурно тоа тапче гравче. Ali za nas je to, eto, za nas koji nismo odavde, je i ta jednostavna hrana na takav način pripremljena sa autohtonom namirnicom apsolutni hit. Definitivno je nešto što ne sme го добро искористиле. Морам да кажам дека мислам дека треба посебни обуки. Од друга страна, има еден тип на туризам кој исто е така во подем. Тоа е желба на гостите од другите држави да дојдат и едноставно во руралниот дел да го живеат животот на луѓето кои се таму. Да со нив музе коза, да прави сирење, да научи да прави кашкавал, да собира јајца од кокошки, да го доживее животот на тие луѓе што се таму. Мислам дека тој дел на туризмот треба доста припрема на луѓето наши, за да може да го тоа презентираат на добар начин и дека е тоа дефинитивно една можност да ние останеме во нашите рамки на живот. Додека зборувавте за храната, мислата ми да читав сега скоро дека во Словенија па и земите на Европска Унија не се дозволени баш такви специјалитети или не знам она што ние го одгледуваме, него сакаат да ни натурат некои нивни начини на производи, на користење на производи. Тоа сепак е бизнис, ама во некоја страна, еве, ова наше богатство на гастрономија ќе биде замрено ако на таков начин се пристапува. Da, sve polazi od toga da mi shvatimo da hrana, ono što dobro ste rekli da je to biznis i da uvoznički lobi zapravo preferira uvoz hrane jer kupuje jeftino i onda tu postiže ekstra profit i kroz to se onda gura nešto što je samo, ja bih rekao, gorivo za organizam, a ne doživljaj, jer moramo nešto staviti u usta, moramo nešto pojesti, ali na stranu to jača svijest, definitivno globalno o potrebi kvalitetne hrane. Ljudi su sada shvatili da mnoge poteškoće koje imaju su uzrokovane lošom hranom, lošim načinom prehrane.
Nažalost, sada imamo i veliki porast i netolerancija na razne sastojke u hrani. Tako da to sve jača svijest i potrebu i želju ljudi da borave na ruralnom prostoru, da sami nauče, kako ste rekli, neke vještine, da vide razliku između tog biološki uzgojenog jaja i onog industrijski uzgojenog jaja, da nauče sami mjesiti kruh na koncu od kvalitetnih sastojaka radi sebe, opet radi zdravlja. I sada vi ste tu u prednosti jer vi to sve imate kao prirodno. Zemlje na zapadu, u Europskoj uniji, pa i Hrvatska, mi smo to već na neki način zaboravili i sad se ponovo iz početka moramo posvetiti zemlji i tako je, cijeli ciklus od početka graditi da bi došli do toga, a ovdje vi to imate nešto kao prirodno. I kao normalno. Tako je, i ja se potpuno sa vama slažem da treba staviti veliki naglasak da se to sačuva, da se stavi u prvi plan i ovako kako je, da se i prezentira i da se pozove turiste da u tome uživaju i da u tome sudjeluju. Da od toga budeme različiti, nije sme različiti, međutim, ne se svesni niti našite, niti kako ponudamo u toj delina. Jer obično idemo u krajnost ili smo vrlo, vrlo siromašni i neorganizirani ili onda idemo u nekakve ekstra luksuzne restorane ili nekakve smještaje. Između toga ima jako puno još prostora da se napravi jedna fuzija onog tradicionalnog, dobro kvalitetnog, prezentiranog na malo ljepši način, da se postigne i bolja cijena, da se sačuva ta kvaliteta. Mi imamo sad u Hrvatskoj trend da najbolji restorani sklapaju ugovore sa seljacima, poljoprivrednicima, da samo za njih proizvode određeno povrće. Jer su postigli takvu cijenu u svojim obrocima gdje gost prepoznaje da li je neka blitva iz vrta ovo jutro izvađena ili je industrijska koja je putovala 3 sedmice negdje na put. A vi to imate prirodno, normalno, to je za vas potpuno normalno, a kod nas to znači rade oni najkvalitetniji restorani, najskuplji, vraćaju se na ovaj početak koji je ovdje kod vas normalan. Da, to ne shvaćanje koliko sme bogati so toga, jednostavno ne dovedува do nekoje pokačuvanje na cena, бидејќи ти нудиш и квалитет и нешто што го нема на друго место, и дека тоа автоматски значи за одреден број на туристи кои се свесни на сето тоа, ќе ја почитуваат таа цена. Дека е таа можеби малце повисока, меѓутоа таа има основа да нуди тоа што е. Znači, u turizmu, ugostiteljstvu jako je važna usluga, prezentacija. Na tome moramo jako puno raditi, jer ako imamo kvalitetnu namirnicu i kvalitetan obrok, cijela prezentacija tog obroka, način kako se uslužuje, da ne kažem izgled svega ostaloga, mora biti isto tako na dobroj razini da bimo opravdali tu cijenu. Znači, nije dovoljno samo imati kvalitetnu namirnicu, nego moramo se mi potruditi koji s njom upravljamo. Definitivno treba i obuka za sve to. Treba nam obuka upravo to za uređenje okoliša, interijera, kako ćemo dress code, kako ćemo biti obučeni, prezentirani, kako će izgledati taj tanjur, kako će se ta hrana predstaviti. Ima tu puno posla. Kad se to sve napravi, naravno da cijena onda sa svakim poboljšanjem usluge cijena opravdano raste. Ona ne bi smjela biti predmet licitacije, ja ću staviti ovakvu cijenu, pa sad ko hoće, ko neće, baš me briga. Nego jednostavno mi moramo uložiti i u sebe i ono što radimo i onda ta cijena mora porasti jer je to nagrada za naš trud koji smo mi u to uložili i onda gost je s time zadovoljan. Tako da tu ste otvorili jednu novu priču. Дека treba sertifikat za kvalitet da ima. Da to i bide prepoznatljiv na prv pogled i da to bide nešto što jednostavno ќе не одвојува, ама не сме свесни за тоа. Се вели за Македонија, ако дојдеш, немој да пееш, немој да свириш и немој да играш. Бидејќи ќе бидеш и надпеан, и надсвирен, и доволно мислам дека не го нудиме тоа исто. Јас велам дека еве еден Охрид, кога не е сезона, може буквално да живее од пензионери од Европа, на кои ќе им биде поевтино во Македонија, меѓутоа да тоа не биде пасивен одмор, него токму тоа, да научи да плете, да научи да резбари, да научи се она што ние го имаме и да му го исполнува денот, а да се врати со богатство на тоа што го научил. To je odličan prijedlog i definitivno Ohrid može raditi cijelu godinu.
Зборувам за Охрид, меѓутоа сите езера во Македонија тоа може да го понуди. Da, apsolutno zbog Во нивната ван сезона. Zbog klime koja je tamo, vidjeli smo da tamo i smokve rastu oko Ohrida, to je jako važno, znači ta blaga klima uz jezero koje je ogromno veliko i ono grije zapravo zimi teritorij uz sebe. Lagane aktivnosti poput šetnje uz obalu jezera, lagana rekreacija, ovakve nekakve tradicijske vještine, spojeno sad sa prehranom koja je primjerena takvim ljudima, znači nutricionistički balansirano prehrana i naravno neke aktivnosti. To sve mogu biti dobri paketi koji će sigurno moći privući mnoge, pogotovo sa sjevera Europe, umirovljenike da produže sezonu i tu je velika prilika za to. Za sve tržišne niše mi imamo dobre mogućnosti ovdje. Za svako godišnje doba imamo dobre mogućnosti ovdje. I to je ono što želimo razviti. Želimo dati priliku i tur operatorima, specijalnim agencijama da se specijaliziraju za neko područje, a isto tako i tim klasterima koji se povezuju da se oni specijaliziraju sa svojom ponudom za neku vrstu doživljaja za prihvat takvih gostiju u različito doba godine. Znači, mi smo tek počeli, mi smo tek, kako ste vi rekli, ljudima možda uvjerili ih da je budućnost ovdje turizam, a sad moraju oni početi ulagati u sebe, u svoje znanje i specijalizirati se i na neki način shvatiti da što duže rade kroz godinu, to će im biti lakše raditi. Jer kraća sezona je uvijek veliki stres i veliki problem. Definitivno. Мислам дека мене ме радува што почнува да размислуваат, што почнува да живеат во туризмот, со туризмот и да едноставно младите генерации ќе си го најдат своето место. На работилницата имав можност да видам дека тоа во главном се луѓе во години. Дека многу малце имаше млади луѓе кои од тоа чувствуваат бенефит, и дека овие постарите треба на некој начин да направат простор во кој ќе сватат околината околу нив, дека тоа е добар начин на одабир на своја професија. Pa ja moram reći iz mog iskustva kroz sva 3 klastera, 6 mjeseci rada, da smo zaista susreli obitelji čija djeca su počela u vrijeme školovanja pomalo pomagati roditeljima. Došli smo do toga da su u nekim domaćinstvima roditelji uputili djecu u turističke škole, ugostiteljske škole, znači da vide u tome svoju budućnost. Ovdje isto, znači Ohrid Prespa, imamo nekoliko mlađih ljudi, imamo i par mlađih obitelji. Još su djeca premala, ali djeca uče načinom života i ja sam takav. Ja sam odrastao, znači moja obitelj ima 100 godina tradicije u obiteljskom turizmu i moji prvi prijatelji su bili stranci, mali turisti s kojima sam se igrao u pijesku. I od malih nogu sam pomagao roditeljima. Znači već u 5. 6. razredu osnovne škole sam u pansionu konobario i nosio doručak i takve stvari. I to jednostavno pomalo uđe u tebe ako su djeca uključena u te aktivnosti, a nakon toga slijedi neka nagrada ili je neko putovanje, ili se malo bolje obučeš, ili si naučio nešto jezika, onda shvatiš da ti to zapravo takav posao u turizmu omogućava neke benefite i da to nije loše i da se družiš sa mnogim drugim ljudima, pa te oni zovu kod sebe da dođeš. Ja sam putovao kod mnogih mojih gostiju koji bi kod mene platili, a kad bi ja išao kod njih, ne da nisam ja smio platiti, nego bi me još i vodili okolo i počastili. To je takav jedan odnos koji ne možete ni u jednoj drugoj djelatnosti imati. I zapravo upoznate mnoge zemlje, mnoge ljude, otvaraju vam se vrata jer dolaze ljudi sa svih strana svijeta i ono što ja često govorim, и добивате искуство на каков начин да ги пречекате гостите, бидејќи таа различност. Umjesto da idemo mi u Njemačku prata njure u restoran neki za 1000 eura, bilo bi bolje da iskoristimo turizam kod kuće kao dodatni prihod, da onda kao slobodni ljudi uzmemo mjesec dana u godini vremena za sebe i da putujemo kao turisti. To možemo napraviti kod kuće,
uz turistički prihod, umjesto da napuštamo svoju zemlju i onda u teškim uvjetima zarađujemo teško stečeni novac, a gubimo na kvaliteti života. Ние сме скоро при крај на емисијата. Јас морам да ви се заблагодарам многу. Вашето учество и она што го направивме како муабет, верувам дека многумина од Македонија кои ќе пратат оваа емисија ќе им отвори очи на некој начин да подразмислат дека условите за туризам сами си ги правиме, сами ги ствараме, сами ги намамуваме луѓето и дека тоа е една добра професија. Upravo ste, slažem se, hvala vam, благодарам. Драги мои, верувам дека имате задоволство да овој разговор може би малце ве подзамисли и да едноставно кажете туризам има и можноста е тука за да ние едноставно бидеме побогати. Јас сум длабоко уверена дека Македонија може да живее од туризам. Ги има сите услови, има добра храна, има приемчивост, има добри места кои може да се посетат. Едноставно сето тоа овозможува на секаков тип на луѓе. Не е само туристичката дејност, тука е земјоделието, тука е сувенири, изработување, она се што може да допринесе да подобро се чувствува туристот. Ви благодарам на гледањето и се надевам дека ќе уживаме и во понатамошните емисии.